Prema informacijama dobijenim iz Zavoda za javno zdravlje u subotu u Valjevoj u posljednje 24 sata potvrđeno novih 39 slučajeva zaraze virusom korona. Od ostalih opština Kolubarskog okruga u Ljigu i Ubu je pospuno novo zaraženih u sečini 7, a lajkovcu i mionici po 5 osoba. Preminula je još jedna osoba iz našeg grada, pa je prvoj žrtava porastao na 298. Na hospitalizaciju u Valijskoj bolnici nalazi se 69 pacijenata sa kliničkom slikom COVID-19 infekcije. Broj izlečenih je 6.860, dok je broj novo zaraženih od početka epidemije 14.019.